Hvala Allahu, gospodaru svjetova, neka je salavat i selam na posljednji vjerovjesnika Muhammeda sallallahu ta'ala alaihi wasallam, njegovu časnu porodicu, čestite ashabe i naše plemenite šehide. Draga braćo, svi smo pod utiskom jučerašnje presude ratnom zločincu koju smo dugo očekivali. Nakon što je ona obznanjena, ponovo smo ostali iznenađeni i razočarani zato što smo konačno očekivali istinu i pravdu, jer smo se nadali da će sud pravde u Hagu, glavnog kreatora i krivca za agresiju i stradanje prije svega Bošnjaka, muslimana, potom svih građana Bosne i Hercegovine, proglasiti krivim i odgovornim za genocid počinjen i u drugim gradovima, osim Srebrenice, i osuditi ga na doživotnu robiju. Nažalost, izostala je presuda za genocid u gradovima Prijedor, Ključ, Sanski most, Zvornik, Bratunac, Vlasenica i Foča, a umjesto doživotne robije zločinac je osuđen na 40 godina zatvora. Ova presuda, kao i druge izrečene presude ratnim zločincima, nanovo otvaraju rane majki čiji su sinovi ubijeni, a kćeri silovane, i izazivaju nevjericu zbog činjenice da te presude pokrivaju samo jedan promil zla kojeg su oni počinili, a svo zlo ostaje nekažnjeno. Svi životi i stradanja ostaju izvan opsega ovih kazni. Jer kako kazna od 40 godina zatvora ratnom zločincu može biti adekvatna za sve šehide, za sve žrtve i stradanja za koja je kriv, a koji su počinjeni po njegovoj instrukciji? Ipak, ponovo je potvrđeno ono što cijeli svijet zna, da je u Srebrenici počinjen genocid nad Bošnjacima, a kojeg su zločinci htjeli negirati ili drugim imenom nazvati i tako svoje zločine prepustiti prošlosti i zaboravu. Stoga, naš razum, srce i duša djelomično su zadovoljni, jer je pravda barem djelomično zadovoljena ovom presudom. Draga braćo, čovjek ponekad doživi ono čemu se ne nada. Isto tako, nerijetko mu bude uskraćeno ono čemu teži i ono što očekuje. Ali u svim situacijama vjera je ta koja čovjeka čini čvrstim. Ona mu daje snagu da prevaziđe zbunjenost neugodnim iznenađenjima i usmjerava ga logici imana koja nalaže prihvatanje stvarnosti. Musliman prolazi kroz teška iskušenja u svom životu, ali zbog njih ne gubi svoj ispravan sud, jer vjernikova duša, razum i svijest teže ka dobru i pravdi. Raduju se kada je dostignu, rastužuje ih zlo i nepravda. Ne može se smatrati vjernikom onaj koji nema osjećaja i svijesti za pravednošću i pravdom, jer Allah dželešanuhu u Kur'anu Kerimu poziva: Ja ejuhel ladzina amanu kunu qawamin bil qist. O vjernici, budite uvijek pravedni. Ovo svojstvo vezano je za pravedno postupanje u svakoj situaciji i na svakom mjestu. U ovom pravu kod Allaha dželešanuhu izjednačeni su i vjernici i nevjernici, bližnji i daljnji. Izjednačeni su i prijatelji i neprijatelji, i bogati i siromašni. U islamu
čovjek sam po svom nahođenju ne određuje šta je pravično, već se oslanja na Allahove dželešanuhu odredbe. Ali je važna uloga data i čovjekovoj savjesti, koju je Allah dželešanuhu usadio u svako ljudsko biće. Vjernicima Allah dželešanuhu obećava nagradu koja ih stimuliše i daje im snagu da postupaju po pravdi. Iako nas nepravda pogađa i naš razum se buni i ne prihvata je, nerijetko nepravdu i nepravedne postupke otrpimo iz ovog ili onog razloga. I upravo ti razlozi daju nam snagu da je prevaziđemo, ali ne i da je zaboravimo. U Kur'anu Allah dželešanuhu nas uči da samo on bez greške po pravdi sudi. Wallahu yaqdi bil haqqo. Allah će po pravdi presuditi. Presudu apsolutnog sudije, el hakemu, koji je pravedni, el adlu, koji je vrhovna istina, el haqqu, koji je sveopći djelitelj pravde, el muksitu, i koji obračun svodi, el hasibu, njegovu presudu ni jedan čovjek neće moći izbjeći. Zato što je on el alimu, onaj koji sve zna, es semiu, koji sve čuje, el basiru, koji sve vidi, i el habiru, koji je o svemu obaviješten. Njemu nisu potrebni nikakvi dokazi. On zna svaku namjeru i djela svih ljudi. Draga braćo, apsolutnu pravdu ne možemo dostići na dunjaluku. Ona će biti ostvarena jedino na ahiretu. Allahova dželešanuhu pravda će obuhvatiti svakog. I ono koje je bio pravedan, i ono koje je bio nepravedan, i onog koji je zulum činio, i onog koji ga je mogao spriječiti, a nije to učinio. Nedavno smo navodili jedan primjer u kojem se kaže da je Američka akademija nauka anketirala svoje članove, učenjake svjetskog glasa, i postavila im pitanje da li vjeruju u život poslije smrti. Između ostalih, jedan učenjak je odgovorio: vjerujem u postojanje budućeg života, a to moje uvjerenje temeljim na tome što mnogi presele sa ovog svijeta, a da za svoja hrđava djela i zločine nisu kažnjeni. Ako su se na ovom svijetu provukli i prošli nekažnjeno, neminovno je da postoji drugi život u kojem će pravda biti zadovoljena i u kojem će zločinci i griješnici zasigurno biti kažnjeni. Dakle, time što su neki nasilnici i nepravednici ostavljeni na miru određeno vrijeme, ne znači da će oni sud i kaznu izbjeći. Jer Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu kaže: doista Allah dželešanuhu sačekuje nepravednika, a kada ga uzme kažnjavati, neće ga pustiti. Zato kažnjavanje zulumčara i zločinaca shodno nasilju, genocidu, zločinima i ubijstvima koje su počinili u potpunosti je moguće jedino džehennemskom vatrom, jer samo je u džehennemu moguće kazniti one koji su krivi za brojne živote, zato što je patnja u njemu vječna, bolna i stalno se ponavlja, da bi griješnik bio kažnjen opet i iznova shodno broju grijeha koje je počinio. Allah dželešanuhu u Kur'anu Kerimu kaže: la yuqda alejhim fejemutu, ولا يخفف عنهم من عذابها. Oni neće biti na smrt osuđeni i neće umrijeti i neće im se patnja u džehennemu ublažiti.
kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'azab. Kada im se kože ispeku, mi ćemo ih kožama drugim zamijeniti. Neka iskuse patnju. Na kraju, molim Allaha Đelešanuhu da nas pomogne na putu istine i pravde, da nas i naše porodice sačuva od zuluma i nepravde. Dragi Allaho, oprosti nam grijehe, smiluj nam se i podari nam dobro i na ovom i na budućem svijetu. Amin, ja Rabbel Alemin.